Na kantonalnom sudu Sarajevo nastavljeno je suđenje bivšim premijerima federalne vlade Edhemu Bičakčiću i Nedžadu Brankoviću, tada direktoru Energoinvesta, zbog zloupotrebe položaja. Oni su prema optužnici Energoinvest oštetili za 150.000 maraka, a federalni budžet za 114.000 maraka. Svjedočeći u svoju odbranu, Edhem Bičakčić je ustvrdio da je odluka o raspodjeli budžetskih sredstava za kupovinu stanova falsifikat. Edhem Bičakčić kazao je da je odluka kojom raspolaže tužilaštvo sporna jer između ostalog ne sadrži memorandum federalne vlade. Na tomu je tužilac Oleg Čavka pokazao drugu nespornu odluku koja ga također ne sadrži, tražići objašnjenje. To je standardno rješenje. Da. Ima li ovo rješenje memorandum vlade? Ovo rješenje, da li ima memorandum vlade? Ima formalni memorandum. Nema isti memorandum. Ovo je memorandum vlade. Zato što je pripremila zajednička služba i donijela na potpis, a nije pripremio ured premijera. Tužilac je pitao da li su se optuženi u vrijeme izvršenja poznavali i viđali na sastancima s obzirom na to da su bili članovi iste političke stranke. Na ovakva pitanja reagirala je odbrana. Suviše puno znam da u ovom procesu ne treba pitati o političkim ubjeđenjima i političkim istomišljenicima što vi sad pita jesu bili članovi iste stranke. Nakon prigovora sutkinja Dalida Burzić zabranila je pitanja s ovim u vezi. Inače, Edhem Bičakčić i danas se pozivao na imunitet te prigovarao što mu se zbog istoga sudi na dva suda. Podsjećamo, Bičakčiću se zajedno sa tadašnjim ministrom financija Draganom Čovićem pred sudom Bosne i Hercegovine sudi za zloupotrebu položaja. Suđenje u kantonalnom sudu nastavlja se tek 10. maja radi pripreme tužilaštva. Naime, u ovom predmetu postupat će drugi tužilac jer Oleg Čavka prelazi u državno tužilaštvo.